Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite dan televizije Most. Ja sam Maja Garić. Ovo su najvažnije vesti. Dan posle Putinove odluke, nove sankcije Rusiji, raste cena nafte i gasa. Kriza na istoku Evrope ozbiljna. Srbija je na evropskom putu, ali ne odustaje od saradnje sa Rusijom i Kinom, poručio predsednik Vučić. U Briselu nova runda pregovora Beograda i Prištine. Vučiću poseti Monaku, uručen mu orden Svetog Šarla. Sutra oblačno sa kišom, na planinama sneg, najviša dnevna temperatura do 12 stepeni. Dan posle Putinove odluke, nove sankcije Rusiji, raste cene nafte i gasa. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija pozvao je na pronalaženje diplomatskog rešenja za ukrajinsku krizu, a Zapad priprema nove sankcije Rusiji. Vrednosti ruske i ukrajinske valute u padu, a cena sirove nafte na sedmogodišnje maksimum. Samo proglašene republike u Donjecku i Lugansku ratifikovali su sporazum o prijateljstvu i pomoći sa Moskvom, čime su formalno otvorena vrata za dobijanje vojne i financijske podrške. Tenzije između Moskve i zapadnih država su eskalirale nakon što je Putin zvanično priznao Donjec i Lugansk. Globalne cene nafte su nastavile da rastu i premašile su 99 dolara po barelu prvi put od septembra 2014. godine. Zemlje Evropske unije saglasile su se da uvedu ograničen paket sankcija Rusiji. Visoki predstavnik Evropske unije Josep Borrell je pozvao na hitan neformalni sastanak ministara spoljnih poslova Evropske unije kako bi se razgovaralo o evropskom odgovoru Rusiji. Hitno je zasedao Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. SAD i njeni saveznici su se na vanrednoj sednici obrušili na Rusiju i osudili priznavanje pobunjeničkih regija u Ukrajini. Američki državni sekretar Antony Blinken rekao je da je rusko priznavanje takozvanih republika sramotan i predvidiv akt. Nemačka je preduzela korake za zaustavljanje procesa sertifikacije ruskog gasovoda Severni tok 2, rekao je danas kancelar Olaf Scholz. To je jedna od prvih mera Zapada protiv Rusije zbog krize u Ukrajini. Oglasio se Boris Johnson, koji je rekao da je Putin povredio suverenitet Ukrajine i najavio paket međunarodnih sankcija Rusiji. Ministarstvo spoljnih poslova Ukrajine saopštilo je danas da povlači visokog ukrajinskog diplomatu iz Moskve na konsultacije. Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski rekao je ranije danas da bi Kijev mogao da prekine diplomatske odnose sa Rusijom. I u regionu reakcije na najnoviji akt Rusije. Mađarski premijer Viktor Orban zasad nije osudio rusko priznanje samoproglašenih republika, ali je najavio da ne planira da stavi na veto planirane evropske sankcije Rusiji. Grčko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da odluka Rusije da prizna Donjeck i Lugansk krši međunarodno pravo, kao i da Grčka podržava suverenitet i nezavisnost svih država. U blizini Luganska se čuju eksplozije artiljerijskih granata. U napadu ukrajinske vojske Gorlovka-Donjeck poginula tri civila, a u Lugansku još jedan civil je poginuo od posljedica jutrošnjih granatiranja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je posle odluke predsednika Rusije Vladimira Putina o priznanju dve samoproglašene republike na istoku Ukrajine da pozicija Srbije nije laka i da je dovodi u situaciju u kojoj postoje brojni izazovi. I Ukrajina i Rusija oduvek su u potpunosti podržavale teritorijalni integritet Srbije, a Srbija integritet Ukrajine. A kad je reč o zahtevu ukrajinskog ambasadora u Beogradu da Srbija nedvosmisleno i jasno osudi agresiju Rusije na Ukrajinu, imam vrlo prost odgovor, rekao je predsednik Srbije. Mi smo mala zemlja i ne želimo da sebi ukidamo mogućnost da nastavljamo prijateljstvo sa nekima. I mi ne odlučujemo ni na koji način o sudbini Ukrajine. Ali ako je već to tako, onda ja pozivam gospodina Aleksandrovića da pozove predsednika svoje zemlje, gospodina Zelenskog, i da ga zamoli koliko večeras na televiziji da osudi stravičnu i tragičnu agresiju koju su nad Srbijom provele Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Nemačka i druge zemlje. I ja sam siguran da će on to da uradi. Pa čim on to uradi, onda ću sa radošću prihvatiti poziv gospodina Aleksandrovića i odgovoriti na njegove molbe. Naravno, ovo vam govori samo o tome kako svaka zemlja misli da ima pravo da traži od nekoga nešto, ne ostavljajući nekoga na miru. Kao što vidite, za mene nije problem da budem pod udarom svih mogućih tereta,
sam spreman najvećim delom, što i priliči, zastupam zemlju, predstavljam je u međunarodnim okvirima da prihvatim na svoja pleća, ali ću sačuvati Srbiju. Potpredsednik Saveta bezbednosti Ruske federacije Dmitrij Medvedev poručio je Evropljanima da će uskoro plaćati 2000 evra za 1000 kubnih metara gasa. Nemački kancelar Olaf Scholz izdao je naredbu o zaustavljanju procesa sertifikacije gasovoda Severni tok 2. Dobrodošli u novi svet gde će Evropljani vrlo brzo plaćati 2000 evra za 1000 kubnih metara prirodnog gasa, napisao je Medvedev na Twitteru. Odluka Nemačke o zaustavljanju procesa sertifikacije gasovoda Severni tok 2 neće uticati na snabdevanje Evrope energijom, pošto taj gasovod još uvek ne radi, saopštila je Evropska komisija. Severni tok 2 još ne funkcioniše, ne snabdeva Evropu energijom. Dakle, nema promene u odnosu na trenutnu situaciju sa snabdevanjem, rekao je portparol komisije na redovnom briefingu za novinare, izveštava Reuters. Neće biti poskupljenja gasa za industriju i građane do kraja grejne sezone, poručio je direktor Srbijagasa Dušan Bajatović. Govoreći za televiziju Prva, on je podsjetio da su predsednici Aleksandar Vučić i Vladimir Putin dogovorili 60% gasa po ceni od $270 za 1000 kubnih metara i dodao da se ostatak kupuje od Rusa po berzanskoj ceni, a od trgovaca po ceni većoj za proviziju. Sporazum o ovoj ceni važi do početka juna, a Bajatović je najavio da će polovinom marta, odnosno početkom aprila, početi pregovori sa Rusima o novom gasnom ugovoru. Direktor sektora za analizu tržišta i upravljanje rizicima EPS-a Davor Pupovac izjavio je da je ta državna kompanija sa svojim resursima i uz uvoz sposobna da obezbedi sve količine električne energije koje su potrebne potrošačima u Srbiji. On je podsjetio da je struja još uvek najjeftiniji energent u Srbiji jer je ima iz naših izvora i da kompanija čeka da vidi šta će se dešavati dalje u energetici, spremna za sve naredne poteze. Nekadašnji diplomata Zoran Milivojević izjavio je da je Moskva procenila da je pravi trenutak da prizna nezavisnost Luganska i Donjecka uz ocenu da je taj potez važan i da se njime otklanja mogućnost velikog rata i invazije na Ukrajinu. Mislim da je Moskva odlukom da ovako reši ovo pitanje, da prizna ove dve, da tako kažem, ocepljene delove Ukrajine, da je to domet njene akcije u ovom trenutku. Tako da imamo jedan scenario koji već smo imali ranije u slučaju Gruzije. Otprilike smo imali sličnu jednu stvar i imamo takva scenarija i od ranije, da se preko vojne sile ili na takav način rešavaju neka pitanja, recimo okupacija severnog dela Kipra i tako dalje. Ono što je problem, to je što se dovodi u pitanje principi međunarodnog prava. Odnosno, nastavlja se nešto što je do sada bila praksa i u našem slučaju oko Kosova, da se ne poštuje suverenitet i teritorijalni integritet suverenih država. I to je problem i u tom smislu se na neki način standardizuje ponašanje velikih sila i dovodi u pitanje važeći međunarodni poredak koji se zasniva na povelji i na principima međunarodnog prava. Nije ugrožen Balkan sa ovim. Dakle, ukoliko se stvar zaustavi na ovome, ukoliko ne bude vojne reakcije Ukrajine same, onda će se preći na jedan teren diplomatije, politike, jer ključni su razgovori na relaciji Rusija-NATO, odnosno Rusija-Vašington. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić boravi u zvaničnoj poseti Monaku gde je razgovarao sa knezom Albertom II. Od Monaka. Srpskom predsedniku je priređen svečani doček ispred Kneževske palate. Knez Albert je uručio predsedniku Srbije orden Veliki krst reda Svetog Šarla, jedno od najviših odlikovanja Monaka. Uz postrojenu gardu i himne dve zemlje, knez Albert srdačno je dočekao predsjednika Vučića, a na Kneževskoj palati se uz zastavu Monaka vijorila i zastava Srbije. Usledio je bilateralni susret kneza Alberta i predsjednika Vučića, a potpisan je okvirni sporazum o saradnji između Srbije i Monaka. Paraf na sporazum stavili su ministar spoljnih poslova Srbije Nikola Selaković i Izabel Bero Amadej, ministarka za spoljne poslove i saradnju Monaka.
To je drugi sporazum koji dve zemlje potpisuju za deceniju i po diplomatskih odnosa. Prethodni o ekonomskoj saradnji potpisan je prilikom prve zvanične posete Kneza Alberta Srbiji oktobra 2020. godine. Knez Albert II. Od Monaka uručuje veliki krst reda Svetog Šarla predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Ovaj orden je samo još jedan dokaz poštovanja prema našoj Srbiji i to je ono što njoj na ponos ostaje, rekao je Vučić. Do sada su tim ordenom odlikovani ruski predsjednik Vladimir Putin, bivši francuski predsjednici Nicolas Sarkozy i François Hollande i bivši generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon. Veliki krst reda Svetog Šarla je najviše priznanje koje se dodeljuje u Monaku. U Briselu je završen bilateralni sastanak delegacije Beograda na čelu sa direktorom Kancelarije za Kosovo i Metohiju i glavnim pregovaračem srpske strane Petrom Petkovićem i posrednikom Evropske unije u dijalogu Miroslavom Lajčakom. Prema informacijama Tanjuga, današnja runda dijaloga Beograda i Prištine će se nastaviti i u kasnim popodnevnim satima u Briselu. Petković je na početku sastanka sa Lajčakom insistirao na formiranju zajednice srpskih opština, kako je dogovoreno u Briselu pre skoro 9 godina. On je posrednicima Evropske unije ukazao i na činjenicu o povećanom broju incidenata nad Srbima na Kosovu i Metohiji. Tokom sastanka sa posrednicima u dijalogu razmatraju se i teme energetike, a delegacija Beograda insistira na tome da srpske kompanije u skladu sa sporazumom dobiju neophodne licence za snabdevanje električnom energijom, što je uslov za stabilno i bezbedno snabdevanje električnom energijom severa Kosova i Metohije. U prethodna 24 sata u Srbiji je na koronavirus testirano 19.294 građana, od kojih je 4.591 novo zaražen. Preminula su 54 pacijenta, na respiratorima u bolnicama širom Srbije nalazi se 132 obolelih. U srpskim sredinama na Kosovo od prethodnog preseka zabeleženo je 14 novih slučajeva COVID-a, dok su dve osobe preminule. Trenutno je u srpskim sredinama aktivno 280 slučajeva koronavirusa. Epidemiolog Predrag Kon kaže da Srbija ne može da se poredi sa zemljama koje imaju visoku stopu vakcinacije i ističe da će zbog toga ova agonija kod nas duže trajati. Kaže da je broj umrlih u Srbiji posledica upravo toga što obuhvat vakcinacije nije veliki, ali naglašava da nam prirodni proces ide u prilog i da će brojevi inficiranih i preminulih nastaviti da se smanjuje. Radi se o tome da se menjao sam virus i postao sve zarazniji i zarazniji. Svaka nova varijanta je ubrzano se prenosila, sad se skratila inkubacija. To više uopšte nije isto, epidemiološki nije isto kao na samom početku. Ubrzao se i taj način podizanja nivoa nekog prirodnog imuniteta. Ali tu mora da se jasno kaže, jer postoje longitudinalne studije koje to prate i koje pokazuju da je od prirodnog imuniteta zaštita nije ista kao kod vakcine. I ono što je mnogima čudno možda, da je zaštita od vakcine bolja. Najveća zaštita je onih koji su dobili takozvani hibridni imunitet, znači i koji su vakcinisani i koji su preležali i oni praktično imaju i dugotrajnu, a i vrlo solidnu zaštitu. U narednom periodu očekuje se i dalje pad registrovanih obolevanja, ali sad sa početkom škola vidjet ćemo da li će taj pad da bude ovakav kao što je do sad bio ili će se usporiti, pa eventualno one sledeće nedelje još više usporiti, čak i zaraviti. Pad broja novoobolelih u Novom Sadu rasterećuje primarnu zdravstvenu zaštitu, kaže direktor Doma zdravlja Novi Sad Veselin Bojat. U odnosu na pre mesec dana za skoro 50% je smanjen broj pregleda u COVID ambulantama. I ovoga puta se pokazalo da najteže kliničke slike, a nažalost neki smrtne ishode su imali oni koji nisu uopšte vakcinisani. Na drugom mestu su oni koji su započeli proces vakcinacije, a prethodno su u prošloj ili na početku same pandemije i bili pozitivni. Oni su imali teške kliničke slike i oni naravno sa nekim pridruženim bolestima, stariji ljudi i tako dalje, oni su takođe imali nešto ozbiljnije kliničke simptome.
U poslednja 24 sata na Kosovu zabeleženo je 158 novih slučajeva koronavirusa. Jedna osoba je preminula, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. U poslednjem danu testirano je 1626 uzoraka. Pratite dan televizije Most, u nastavku gledat ćete. U Leposavić je organizovana akcija dobrovoljnog davanja krvi. Fudbalski klub Trepča iz Kosovske Mitrovice spreman za početak prolećnog dela prvenstva Srpske lige Zapad. Sutra oblačno sa kišom, na planinama sneg, najviša dnevna temperatura do 12 stepeni. Kandidatkinja na listi Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, Ana Brnabić, razgovarala je sa mladima o njihovoj budućnosti u Srbiji i navela da izgraditi budućnost za mlade nije lak zadatak, ali da Srbija može pobediti i na tom polju. Mlade ne možete da naterate da ostanu, ali ih morate pridobiti. Budućnost Srbije zavisi od nataliteta, ali i od uslova koje stvaramo da mladi ljudi ostanu u našoj zemlji, rekla je Brnabić. Dodala je da svako ko misli da će jednokratna pomoć od 100 evra pridobiti mlade ljude i da će zbog toga oni glasati, zapravo ih podcenjuje, jer je samo stalan rast plata i životnog standarda važan. Jezik je osnovno obeležje identiteta jednog naroda, ali i odraz kulture jednog naroda. Povodom Međunarodnog dana maternjeg jezika na Filozofskom fakultetu u Severnoj Mitrovici održan je skup pod nazivom Jezik čuvar naroda, sa ciljem da se ukaže na značaj očuvanja maternjeg jezika, kulturi i nacije, a jedan deo bio je posvećen i multikulturalizmu i ulozi obrazovanja u očuvanju maternjeg jezika. Osnovno obeležje identiteta jednog naroda je jezik, te je od neprocenjivog značaja njegovo očuvanje. Kad kažem jezik, pritom mislim i na njegovo osnovno pismo, to je za srpski jezik, kao što znamo, ćirilica. Jezik je odraz kulture jednog naroda, jer se u jeziku ispoljava cjelokupna kultura, cjelokupno, dakle, kulturno-materijalno i nematerijalno nasljeđe jednog naroda. Srpski jezik je, kao i većina manjih jezika u svetu, ugrožen samim tim što se smanjuje broj govornika srpskog jezika i što se nedovoljno vodi računa o jezičkom izražavanju. Mi kao društvo ne vodimo dovoljno računa, pogotovo, ja moram da kažem, izvinite, ali medijske kuće nemaju lektore. Mi se također za to zalažemo, mi školujemo kadrove koji bi mogli da budu lektori u medijskim kućama, ali toga u medijskim kućama danas prosto nema, vi ste svjedoci toga. A znamo koliko jezik mas medija utiče na kulturu i na izražavanje svakog pojedinca. Lingvistička struka uporno traži da se poveća broj časova maternjeg jezika. Također tražimo da se uvede srpski jezik kao predmet, obavezni predmet i na drugim fakultetima, jer smo svjedoci toga da ljudi završe fakultete, a da ne poznaju dobro svoj maternji jezik. Nažalost, vrlo često naši intelektualci bolje poznaju engleski jezik nego svoj maternji srpski jezik. Ovakvo lingvističko veče se po prvi put organizuje na Filozofskom fakultetu, a želja nadležnih je da to postane tradicija u cilju očuvanja srpskog jezika i naše kulturne baštine. Samo tako možemo očuvati i svoj identitet, doprinuti daljem prosperitetu, ali i opstanku našeg naroda, ne samo na ovim prostorima, već i na svim prostorima gde Srbi žive i rade. Moramo svi da shvatimo da jeste jedan od osnovnih identiteta etnikuma svakoga, pa i srpskoga naroda, jeste jezik. Međunarodni dan maternjeg jezika obeležava se od 1999. godine u svim zemljama članicama UNESCO sa ciljem promovisanja jezičke i kulturne raznolikosti. Crveni krst Leposavić u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Kosovska Mitrovica organizovao je akciju dobrovoljnog davanja krvi koja je održana u prostorijama srednje škole Nikola Tesla u Leposaviću. Dobrovoljni davaoci krvi iz Leposavića i ovoga puta u velikom broju odazvali su se akciji prikupljanja ove dragocene tečnosti. Apelujem na sve one, znači, koji ima zdravstveno stanje omogućava i lično zdravlje, da se odazovu ovakvim akcijama, jer je krv svakako potrebna svakodnevno. Ne samo pacijentima u našem okruženju, nego i šire. Inače sam i sam
višegodišnji dobrovoljni davalac krvi i razlozi i motivi za moje davanje je prvenstveno zbog ličnog zdravstvenog stanja i zbog humanitarnih razloga, dakle široke akcije za sve one koji imaju krv i pretok potrebna. Iz Zavoda za transfuziju krvi Kosovska Mitrovica ističu da je saradnja sa Crvenim krstom Leposavić i opštinom Leposavić na zavidnom nivou i da su akcije koje su u ovoj opštini sprovode kontinuirano uspešne. Krv zaista život znači, pogotovo što smo dolazili sada skorije u neke situacije da nam je preko potrebna, posebno negativna krvna, neka, bilo koja, ali prosto negativna krvna grupa, i onda ne bude dovoljno jedinica krvi i zbog toga moramo onda da angažujemo i članove porodice i prijatelje, a da do toga ne bi došlo, zato uvek apelujemo da ljudi sami dobrovoljno dođu da daju krv, jer to je procedura koja vrlo kratko traje, 50-ak minuta, a prosto vi ste nekome spasili život. Krv ne može biti stvorena veštačkim putem i jedini način pribavljanja je od dobrovoljnog davalaca. Za velike humane gestove nisu potrebni specijalni događaji ni novac, jer svako od nas posjeduje nešto mnogo vrednije, a to je ljudskost. Fudbalski klub Trepča iz Kosovske Mitrovice sprema se za početak prolećnog dela prvenstva Srpske lige Zapad. Klub je dobio novu upravu i trenera, pa su očekivanja da se popravi negativni bilans rezultata i obezbedi opstanak u ligi. Loši rezultati jesenjeg dela prvenstva breme su koje nosi nova uprava Fudbalskog kluba Trepča. Dno tabele nije mesto koje priliči ekipi sa Ibra, pa rukovodstvo na čelu sa novim iskusnim trenerom na domaćoj i međunarodnoj sceni Miletom Vuletićem želi da klub vrati na stare staze i popravi ono što su zatekli. Zatekli smo malo težu situaciju tiče igrača. Dosta igrača je otišlo koji su bili u jesenjem delu prvenstva. Došla je nova uprava, na čelu sa Igorom Uljarevićem, gde je on angažao mene da budem kao šef stručnog štaba sa kolegama Anđelkovićem i sa Veselinovićem. Napravio se igrački kadar mahom iz Mitrovice i okoline, što je bio glavni cilj predsjednika kluba, da što više deci s ovog prostora zastupa i igra za Trepču. I mi smo napravili jedan uži izbor što je moglo da se izabere trenutno najbolje trenutno što ima. Možda je moglo još malo do, ali nismo htjeli da druge klubove oštetimo da bi sebi nešto doprineli. Što se tiče same situacije igrača, oni se sada sasvim sve ispunjavaju norme kako treba. Imali smo te dve prijateljske utakmice koje smo igrali sa Mokrom Gorom, izgubili 3-1 i dobili Leposavić Ibar 3-1. Do početka prolećnog dela prvenstva ostalo je još dve nedelje, a cilj stručnog štaba do kraja šampionata je jasan, da stabilizuje mladu ekipu i opstane u ligi. Utakmicama Chelsea Lille i Villarreal Juventus nastavlja se prvi deo nokaut faze takmičenja Lige šampiona. Aktualni šampion Chelsea dočekaće francuskog prvaka u prvoj utakmici osmine finala, dok će Juventus gostovati kod žute podmornice, što će biti prilika da srpski napadač Dušan Vlahović debituje u najjačem evropskom fudbalskom takmičenju. Vlahović je u januaru stigao u Juventus iz Fiorentine i postao najskuplji srpski fudbaler u istoriji, posle čega se momentalno dokazao navijačima sa dva gola u prve tri utakmice. Oba meča počinju večeras od 21 sat. Odbojkaška reprezentacija Srbije prvi meč na šampionatu sveta u Rusiji odigraće protiv Puerto Rika 27. avgusta u VTB areni u Moskvi, saopšteno je iz Odbojkaškog saveza. Rival u drugom kolu biće selekcija Tunisa 28. avgusta, a u derbiju grupe 29. avgusta Srbija će odmeriti snage sa Rusijom. Plasman u drugu fazu izborit će po dve prvoplasirane selekcije iz svih šest grupa i četiri najbolje treće plasirane ekipe koje će formirati četiri grupe sa po četiri tima. Svetsko prvenstvo u konkurenciji odbojkaša biće odigrano u Rusiji od 26. avgusta do 11. septembra. Selektor ženske rukometne reprezentacije Srbije Uroš Bregar saopštio je širi spisak rukometašica na koje računa za dve kvalifikacione utakmice za evropsko prvenstvo. Srbija će prvi meč protiv Švedske odigrati 3. marta od 18 časova u Zrenjaninu, dok je susret u Istadu potvrđen za 5. mart od 17 časova. U dosadašnjem toku kvalifikacija za evropsko prvenstvo Srbija je slavila protiv Turske u Zrenjaninu rezultatom 36-27, a zatim je pretrpela poraz protiv Islanda na gostujućem terenu sa 23-21.
Evropsko prvenstvo za rukometašice na programu je od 4. do 22. novembra u Sloveniji, Severnoj Makedoniji i Crnoj Gori. Baš kad smo se navikli na sunčano vreme sa prolećnim temperaturama, zima nam se ponovo vrati. Prema prognozi meteorologa do kraja sedmice, oblačno vreme sa kišom i snegom. U sredu pretežno oblačno, mestimično sa kišom na planinama sa snegom. Vetar umeren i jak severozapadni. Jutarnja temperatura od 1 do 5, najviša dnevna od 8 do 12 stepeni. U četvrtak na severu i zapadu pretežno sunčano, u ostalim krajevima umereno do potpuno oblačno. Još ujutro i pre podne u planinskim predelima provejavaće slab sneg, a zatim suvo uz postepeno razvedravanje. Vetar slab i umeren, severozapadni. Maksimalna temperatura od 8 do 12 stepeni. U petak pretežno sunčano i toplije, najviša dnevna temperatura od 9 do 12 stepeni. Za vikend hladnije, u nižim predelima povremeno kratkotrajna kiša i susnežica na planinama sneg. Usled očekivane biometeorološke situacije poseban oprez se savetuje osobama sa disanim i srčanim problemima. Reumatski bolovi, pospanost i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Da čujemo još jednom najvažnije vesti. Dan posle Putinove odluke, nove sankcije Rusiji, raste cena nafte i gasa. Kriza na istoku Evrope ozbiljna, Srbija je na evropskom putu, ali ne odustaje od saradnje sa Rusijom i Kinom, poručio predsednik Vučić. U Briselu nova runda pregovora Beograda i Prištine. Vučiću poseti Monaku, uručen mu orden Svetog Šarla. Sutra oblačno sa kišom, na planinama sneg, najviša dnevna temperatura do 12 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste Dan televizije Most. Hvala na pažnji i doviđenja.